Allah poslanik alejhi selam, poštovana braćo i cijenjene sestre, nam naređuje da čuvamo svoj post, da čuvamo svoj jezik, posebno kada postimo, ali i sve druge organe, dakle od raznih i svih prijestupa, vrijeđanja, govora bestidnih riječi i tako dalje i tako dalje. Tako od Ebu Hurajre radijallahu anhu prenose da je rekao: Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kada neko od vas posti, neka bestidno, to jest sramotno ne govori, a ako ga neko bude psovao ili ga napadne, neka kaže: ja postim. Ovaj hadis je, braćo i sestre, muttefekun alejh. Također Ebu Hurajre radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko se ne prođe lažnog govora i postupka po njemu, Allahu uzvišenom nije potrebno da on ostavlja svoje jelo i piće. Ovaj hadis, braćo i sestre, bilježi imam Buhari rahimahullahu ta'ala. Dakle, braćo i sestre, posebno trebamo i moramo čuvati svoj jezik tokom posta. Naravno i van mjeseca Ramazana, ali posebno u mjesecu Ramazanu, kako ne bismo umanjili nagradu za post ili ne bi, dakle, pokvarili ramazanski post. I slušati moramo ovo što nam kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako bismo bili nagrađeni, kako bismo zaslužili Allahovu dželešanu milost. Dakle, brate i sestro, posebno dok postiš, čuvaj svoj jezik od lažnog i bestidnog govora, kako bi nam Allah uzvišeni oprostio i kako bi nam se on uzvišeni smilovao. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe i da nas uvede u džennetul firdeus. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.